والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد meni je prije svega neobično drago, a potom i čast što se danas nalazim u ovom lijepom mjestu Laboništu, jer sam toliko toga lijepog čuo o Laboništu, a nikad nisam imao priliku, znači, da dođem do sada. Pa molim Allaha tebareke ve taala da nagradi našeg efendiju i džematski odbor ove lijepe džamije koji su mu ustupili, znači, mjesto i priliku da vam se jutros posle sabaha kratko obratim. Iako vjerujem da posle sabaha možda u našim okolnostima u kojim živimo nije najpogodnije vrijeme da se, znači, drže bilo kakva predavanja. Ali eto, vi ćete se malo strpiti da me saslušate, Allah spoživi. Čovjek, draga moja braćo, na ome svijetu živi želeći na njemu postići Allahovo zadovoljstvo. Osnovni, primarni cilj svakog vjernika jeste da dođe do Allahovog zadovoljstva. Pa često ljudi odabiru ove ili one puteve da dođu do tog cilja. Međutim, mnogi od njih ne uspiju doći do željenog cilja zato što nisu odabrali pravi put. Jedini način da uzvišeni Allah primi naša djela koja činimo jesu da prođemo kroz vrata koja je postavio ili ograničio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, djelo da bi naše bilo primljeno kod uzvišenog Allaha mora biti radi njega iskreno učinjeno i mora biti u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U protivnom, neće ljudska djela biti primana na sudnjem danu. Pa koliko je ljudi koji vole Allaha za ođel i vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čine djela, ali im neće biti primljena zato što nisu u skladu sa sunnetom. Ili čovjek radi u skladu sa sunnetom, ali njegovo srce prazno, u smislu da to ne čini radi svoga stvoritelja. Pa je velika nedaća da čovjek čini cijelog života dobra djela i na sudnjem danu da nema za to nagradu. Nego mora, znači, uvijek paziti pri svojim djelima je li učinio ih onako kako nalaže šerijet. I zato kaže Ibnul Kajim, poznati islamski učenjak, dvojica ljudi klanjaju safu jedan do drugog, rame uz rame, stali u saf, rame uz rame, kaže, između njihovi namaza kao između nebesa i zemlje. I jedan i drugi klanjaju po sunnetu. Polako, ne žure u svojim namazima, ali nema one komponente prve, a to je ihlas ili iskrenost prema gospodaru azzawajal. A uzvišeni Allah ne prima od dijela osim ono što učinimo iskreno. I želi od nas, znači, tu iskrenost. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dinan hunafa. Evo, njima nije im naređeno da osim da Allaha iskreno obožavaju, odnosno da ga obožavaju iskreno mu vjeru ispovjedajući. Pa je ta iskrenost, znači, u čovjekovom srcu jako bitna. I onda kada čovjek uradi dobro djelo, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Buharija, uzvišeni Allah tvoje djelo uzme i gaji ga u svojoj ruci do sudnjeg dana. Uradio si dobro djelo, dao si sedaku radi Allaha za učen ili neko drugo. Uzvišeni Allah gaji to dobro djelo u svojoj plemenitoj ruci, te barake oteala, i na sudnjem danu onda možeš zamisliti kakve nagrade imaš ako je uzvišeni Allah tu tvoju nagradu, znači, uveličao, odnosno ostavio da se umnožava, znači, do sudnjega dana. Ali je problem, znači, da čovjek čini djelo koje nije, znači, u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naravno, jer u tom slučaju onda može imati prije grijeh nego bilo kakvu nagradu. Jer će na sudnjem danu uzvišeni Allah kazati čovjeku, kako je došlo u hadisu Mahmuda ibn Lebida, koga bilježi imam Ebu Davud i drugi, kaže, idite i tražite nagradu kod onih zbog kojih ste činili to djelo. Idite i tražite sebi nagradu kod onih zbog kojih ste radili. Znači, ne možete tražiti nagradu kod stvoritelja zato što nije, znači, bilo dotično djelo, nije bilo radi njegovog lica i njegovog zadovoljstva. Pa je čovjeku bitno, braćo, da stalno razmišlja o svom nijetu. Je li mu nijet dobar i može li ga popraviti i na koji način da ga popravi i kako svoje djelo da popravi, da bude kako, znači, u njegovoj formi
u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako znači da njegovo srce znači u potpunosti znači odgovara jeli ovaj tom tom dijelu, odnosno da bude vezan za to dijelo. I onda nakon toga čovjek očekuje za svoje dijelo nagradu kod stvoritelja tebareke ve teala, a to je da ga sačuva zla ovdje na dunjaluku i da mu podari dobro i da ga uvede u džennet, znači na ahiretu. Jer braćo moja, kada ljudi kada dođu na ahiret sa svojim dijelima, koliko god dijela ko da imao, niko ne smije govoriti. Niko ne smije kazati: Allahu dragi, ja sam činio, ja imam, ja sam radio. Nego opet se sve vraća na Allahovu milost. Jer na sudnjem danu, kada dođu poslanici i kada budu ljudi ulazili u džennet i budu trebali ulaziti u džennet, niko neće smijeti progovoriti do naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je jedini koji će se zauzmati da počne obračun. Zamislite, u danu koji traje 50.000 godina, po ubjeđenju ehlu sunneta wal džemata, sudnji dan traje 50.000 godina, kako došlo u hadisu Ebu Hurere, koga bilježi imam Muslim. Stojimo svi na mahšeru 10.000 godina ili 5.000 godina, niko ne progovara. Stojiš 1.000 godina, niko ne smije progovoriti. Pa će ljudi doći kod Adem a.s. Ademe, možeš se zauzmeti za nas. Ti si otac čovječanstva. Pa će odbiti. Pa će nakon toga doći kod Ibrahima a.s. Pa će ih odbiti. Pa će doći kod Musa a.s. Pa kod Isa a.s. Pa će doći kod našeg poslanika a.s. I on će pasti Allahu na srdu. Pohvaliti ga takvim pohvalama. Kakvim ga nije pohvalio niko, ni od prvih, ni od posljednjih. Pa će biti dozvoljeno da se ljudima sudi. E tada će se vidjeti pravi sljedbenici Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači njihova iskrenost i njihov znači sunnet koga su praktikovali za vrijeme života, i te će plodove vidjeti, jer će tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzimati se znači za svoje sljedbenike. Pa čovjek radi da bi znači na sudnjem danu se što lakše a ovaj život ovdje odnosno na sudnji dan, njegovo trajanje, govorimo o suđenju, je jedna sitnica. A kamoli znači o vječnosti koja je nakon toga pripremljena znači vjernicima u džennetu. Pa čovjek radi i dovi i moli Allaha za ođel da ga uvede u džennet bez polaganja računa. I to je najbolji, najljepši uspjeh i najveći uspjeh na sudnjem danu, jeste da dođeš i da uđeš u džennet bez polaganja računa. Niko te ništa uzviše, te Allah ništa ne pita. Robe moj, ideš direktno u džennet. Nećete obračunavati ni zašto. Jer naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko bude na sudnjem danu obračunavan, on je propao. Pa su ove riječi teško pale nekim ashabima. Pa su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Allahu poslaniče, kako ko bude obračunavan propao je? Svi ćemo mi biti obračunavani, znači svi smo propali. Ne, kaže, nije to. Nego ko bude obračunavan i za svaku sitnicu i za svaki detalj pitan, on je propao. Jer nema niko od nas ko čini dijela takve vrste da na sudnjem danu može doći i kazati: ja sve što sam činio mogu za svaku sitnicu pred mojim gospodarom odgovarati. Pitate tvoj gospodar za uđenu o tvome namazu. Svaki dan, o svakom namazu, o svakom rekiatu, o svakoj seđdi. Kakav si bio na seđdi? Iskren ili neiskren? Čovjek je propao. Neminovno je propao. Jer je nemoguće od nas da bude svako toliko iskren, da svako djelo koje čini da bude kulminacija u potpunosti kao to što, kao što je bio slučaj sa našim poslanikom sa osam. Takav će čovjek propasti. Ali ko bude onako samo globalno pitan: robe moj, klanjao si, kako si klanjao, gospodo moj, klanjao sam radi tebe u skladu sa sunnetom poslanika sa osam, završen obračun. Pa je, znači, to detaljisanje u obračunu znači propast za čovjeka. Pa je najbolje čovjek dođe na sudnji dan da ga niko ništa ne pita. Da ulazi direktno u džennet bez polaganja računa, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim, da će 70.000 ljudi iz ovoga dženneta ući, iz ovoga umeta ući u džennet bez polaganja računa. 70.000, niko je ništa ne pita. Pa je ovaj hadis za nas koji smo došli u kasnijim generacijama problematičan u smislu da mi ne možemo ući u taj hadis, u njegovo značenje nikako, jer toliko je bilo ashaba, puno više ashaba od toga, pa gdje su tabini, pa gdje su bogobojazni, pa gdje su šehidi, gdje su učeni, nema nas nigdje, ne možemo mi biti vezani za taj hadis. Kažemo: uzvišeni Allah nikome nije nikakvu nepravdu činio. Ko radi dobra djela, ući će u značenje tog hadisa na bilo koji način.
Naročito što znamo da taj hadis ima u drugoj formi, koga bilježi imam Tirmizi, gdje poslanik s.a.v. kaže ući će 70.000 iz moga umeta bez polaganja računa, sa svakom hiljadom 70.000. Pa je to sad, znači, cifra puno veća od spomenute. Pa ako bi čovjek ponovo kazao, ista je stvar, puno je ashaba, puno je tabina, puno je učeni, puno je bogbojazni, puno je šehida, puno je ovi, puno je oni, opet ja ne mogu ući. U istom hadisu kaže poslanik s.a.v. i tri pregršti od pregršti tvoga gospodara. Znači ulazi 70.000, sa svakom hiljadom 70.000 i još povrh svega toga tri pregršti od pregršti tvoga gospodara, što je veće od svega spomenuto. Kakve su Allahove pregršti, kolike su, to niko ne zna. To su, koliko je to milijardi, miliona ljudi, samo uzvišeni Allah zna. Pa je čovjeku koji radi, neće mu biti nikakva nepravda učinjena. Bio muškarac ili žena, bio star ili mlad. Znači, nikome uzvišeni Allah ne čini, niti će bilo kome umanjiti njegova djela koja čini. Doći će na sudnji dan dijete, pa će činiti šefaat svome roditelju da uđe u džennet. Pa će kazati roditelj, Allahu dragi, odakle meni ovaj stepen, ja nisam ovo zaslužio. Kaže, to je zbog tvoga oprosta ili zbog oprosta koje je tvoje dijete činilo tebi. Pa će ga uvesti u džennet. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ فِي إِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Oni koji budu vjerovali, ljudi koji budu vjerovali, dobra djela činili, na sudnjem danu, kaže, mi ćemo im priključiti njihovo potomstvo. Babo bio dobar, sin bio musliman, ali je bio slabiji, uzvišeni Allah na sudnjem danu ih spoji na jedan stepen, znači podigne ih. Oma eletnahum min amelihim min šeji, neće im ništa umanjiti od njihovih dijela koje su činila, znači ove sa nižih stepeni će podići na ove veće, pa će opet biti zajedno u džennetu. To je znači Allahova azzawajal milost koju daje svojim robovima zbog iskrenosti i zbog dijela koja su činili. I zbog toga čovjek može uraditi jednu sitnicu, jedno dijelo koje je u očima njegovim mizerno i da zasluži najveće nagrade zbog tog dijela. A može isto tako uraditi dijelo koje je u njegovim očima veliko i puno truda uloženo i da dođe na sudnji dan i da uzvišeni Allah to učini prašinom rasturom. وَقَدِمْنَا إِلَا مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I mi smo njihova djela koja su radili učinili rasturenom prašinom. Mufesiri kada govore o riječi heba'en menthura, oni kažu da je to ona prašina ili one čestice kada čovjek sjedi u svojoj kući u ljetnom danu kada sunce grije i on vidi kako, znači snop svjetlosti kako pada kroz prozor, vidiš kako one čestice lebde u zraku. E kažu, to su, tako će Allah azzawajal učiniti djela onih koji ne vjeruju. Da cijeli dan sakupljaju, da čovjek sjedi cijeli dan na tom svijetu i da sakuplja, na večer nešto sakupio. Nikad ništa. Ne može sakupiti. Nema. To se ne može sakupiti. Nemoguće. E tako su djela onih koji ne vjeruju. Zašto? Zato što nisu njihova djela bila, znači, radi stvoritelja Tebara Kvitala i nisu bila povezana, znači, sa imanom. Pa je čovjek ubraćao veliki uspjeh na ovome svijetu, najveći uspjeh da bude musliman. Jer čovjek koji je nemusliman, on je u mukama i u nedaćama velikim. A da ne govorimo o ahiretskim. Kaže uzvišeni Allah, rubama je vodu ledine kefaru la ukjanu muslimin, poželjeće oni koji su bili nemuslimani da su jednoga dana povjerovali. Ibn Abbas kaže u komentaru ovoga hadisa da će na sudnjem danu Allah uvesti idolopoklonike, mušrike u džehennem. I ući će neki muslimani sa njima u džehennem zbog velikih grijeha koje su činili. Pa će ovi se mušrici obratiti muslimanima i kazati im, eto, vi ste živjeli, Allaha ste obožavali i završili ste sa nama u vatri. Šta vam koristi? Šta vam koristi to što ste bili muslimani? Hoće kazati, svejedno je biti musliman ili musliman. Pa će uzvišeni Allah iz svoje velike ljubomore prema muslimanima, bez obzira što su griješnici,
izvesti toga muslimana iz džehennema i reći, robe moj, idi u džennet. Pa kada to čuje, kaže Ibn Abbas, rubama je vodu ledina, kefaru le ukeanu muslimin, tada će poželiti oni koji nisu vjerovali da su muslimani bili. Jer ne može uzvišeni Allah i neće uzvišeni Allah nikada učiniti, znači, vjernika i nevjernika da budu isti, to je nemoguće. Uvijek je vjernik za stepene, znači, odlikovan, taman u njegovom ovaj vjerovanju ili u njegovim postupcima i bilo nekakvih griha, a ko je čist od propusta i od griha i od grešaka? Međutim, ona iskrenost koju čovjek nosi u svome srcu, ona mu znači anulira ono što je znači učinio od grijeha kod stvoritelja tebareke ve teala. Pa je, braćo, nama primarna zadaća da razmišljamo o svojim djelima koja činimo. Jer je nedaća velika za čovjeka da dođe na sudnji dan i sve što je činio da nema nikakvu nagradu za to. Namaze koje si klanjao, da ti budu namazi bačeni u lice kao pohabani otirač jer nisu bili iskreni. I tvoj zekat, i tvoj hađi, i tvoje dobročinstvo prema ljudima, i znači da čovjek razmišlja o sebi i o svojim djelima. Jer će biti pitan, znači, za svoja djela, pa šta mu bude, znači, ispravno, to će biti prihvaćeno, u protivnom, znači, bit će odbačeno i neće, znači, imati nikakvu nagradu za to. I ako pogledamo našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da je odgajao svoje ashabe, znači, na tim principima, na tim temeljima, znači, da budu iskreni i da njihova djela, znači, budu samo radi njihovog stvoritelja, azzawajal. Ova činjenica da su, znači, ljudska djela podložna, znači, da budu čišća radi Allaha azzawajal, ili da budu, znači, da pri njima bude primjesa, nije strana čovjeku. Ali je najbitnije da čovjek u početku činjenja svoga djela ima iskren nijet. Ako u početku činjenja djela nema iskrenog nijeta, to djelo je propalo, definitivno. Ako se u toku činjenja samog djela pojave nekakve primjese, tada može umanjiti vrijednost djela, stiže o tome, ali ga neće u potpunosti, ga znači neće poništiti. Što je najbitnije. I nakon toga, znači, onda čovjek očekuje milost od stvoritelja tebareke ve teala, braćo, čovjek ne može svojim djelima zaslužiti nikada, ne može nikada zaslužiti Allahovu, niti njegov oprost, niti njegov džennet. Čovjek je bio jedan, kako se navodio u jednom hadisu, da je bio na jednom ostrvu, obožavao Allaha 600 godina. Allah mu dao, tebareke ve teala, jednu stijenu iz koje je izlazio, znači, mlaz vode, poput prsta, i dao mu je jedno drvo od nara, jeo je, znači, taj nar i pio vodu i nije, znači, ni griješio. Nema, znači, pored njega, nema mogućnosti da griješi. Tu su oko njega more, ribe i on sam. I tako je živio 600 godina. Obožavao stvoritelja, azzawajal. Kad je umro, rekao je stvoritelj, uvedite moga roba u džennet mojom milošću. Kaže, gospodar, u mojim djelima. Kaže, uvedite roba u džennet mojom milošću, kaže, mojim djelima, milošću djelima, kaže, dobro. Pa stave mu blagodat vida na jedan tas vage, a stave njegovi 600 godina ibadeta na drugi tas vage. Pa je prevagnula blagodat vida. Odi sada ti ovdje dole na kraj sela u pekaru da kupiš hljeb, da doručkuješ i vrati se nazad, a zatvori oči. Pa ćeš znati blagodat vida. Ovaj rob nije znao svoga gospodara i njegove blagodati, nije to spoznao. Ja želim u džennet mojim djelima. Ako poslanik sa osam kaže, nikoga u džennet ne mogu uvesti njegova djela. Kažu, pa ni tebe, Allah poslaniče. Kaže, ni mene, osim ako mi se Allah smiluje i obavi me svojom milošću. Pa kada je vidio rob šta je bilo, kaže, uzvišeni Allah, uvedite moga roba u džehennem. Nećeš u džennet, idi u džehennem. Pa kaže, gospodaru, u džennet tvojom milošću. Pa kaže, robe moj, budi dobar rob. Kad se kaže u džennet mojom milošću, onda uđi u džennet mojom milošću. A ne, znači, tvojim djelima. Jer koliko god da su ta djela, znači, iskrena, ne mogu biti, znači, takva da te uvedu u džennet. Pa se opet, braćo moja, vraća sve na Allahovu milost i na njegovu volju. I ne možemo, znači, bez Allahove milosti ni ovdje, ni na budućem svijetu. I uvijek smo, znači, vezani za milost stvoritelja tebareke ve teala, a on je od milostivih najmilostiviji.
I hvala stvoritelju Azzawajal koji je vjernike počastio svojom milošću i uvijek im otvorio vrata svoje milosti da nikad znači ne gube nadu njegovu milost, da su znači da su putevi ka njegovoj milosti uvijek znači otvoreni i dostupni. Ne bih više dulio od ovoga što sam rekao, zato što kažem, nije možda posle sabaha najadekvatnije vrijeme da se priča. U svakom slučaju, još se jedanput zahvaljujem vama svima koji ste došli da me saslušate i našim imamima ovdje u džami i džematskom odboru. Allah vam dao svako dobro. Wallahu ta'ala. Sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.